Dječja scena Bosanskog narodnog pozorišta Zenica vas vodi na predstavu Alibaba i razbojnici, autora Tode Nikoletića u režiji Miroljuba Mijatovića. Nedjelja 19. septembar u 11 sati. Bosansko narodno pozorište Zenica, Alibaba i razbojnici. Rezervacije i sve dodatne informacije možete dobiti na brojeve telefona 062 859 555 i 063 797 555. Nedjelja 19. septembar u 11 sati. Bosansko narodno pozorište Zenica, Alibaba i razbojnici.